Nastavku mikrofon, može se tako reći, preuzima kolega Imran Maglajlić sa svojim gostom. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro, još jednom vam želi reporterska ekipa iz Banja Luke. Mi u narednim minutama govorimo o manifestaciji Oskar popularnosti. Šta će se sve dešavati, saznaćemo u narednim minutama od moga gosta kojem želim dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro tebi, dobro jutro svim gledalcima najgledanije BN televizije. Evo, volio bih da ovaj razgovor počnemo sa kratkim istorijatom. 26. po redu Oskar popularnosti. Kako i kada je počela ova priča? Pa, meni je zadovoljstvo da ja i moja ekipa već 27 godina uspješno realizujemo manifestaciju Oskar popularnosti i da smo uspjeli u toj nekakvoj našoj prvobitnoj nakani da napravimo prepoznatljivu manifestaciju po kojoj će se prepoznavati Banja Luka i uspjeli smo da u tom svojoj nakani, jer Oskar popularnosti je manifestacija za koju znaju svi od Austrije do Bugarske. To je dokaz tome da mnogi mediji iz svih bivših republika uvijek nam dolaze na manifestaciju, dokaz tome da izvođači svih čitavog Balkana dolaze sa radošću da prime nagrade u Banja Luku. I kad se spomene Oskar popularnosti, to su dakle te asocijacije, muzička dodjela nagrada, veliki broj zvijezda na jednom mjestu, mnogo hitova, fenomenalno druženje između publike i izvođača i, kažem, jedna u svakom slučaju pozitivna priča na koju sam vrlo ponosan, ja i moja ekipa. I drago nam je da i ove nove generacije su prihvatile ovu manifestaciju i da se uvijek u velikom broju odazivaju, jer poenta čitave priče jeste da imamo publike, da publika to prati i da podržava. Zahvaljujući publici i opstali smo sve ove godine. Evo, šta će ove godine publika imati priliku da vidi i čuje na ovoj manifestaciji? Pa i ove godine, kao i svih do sada, imat ćemo preko 30 izvođača muzičkih i popularnih glumaca. Što se muzičkih izvođača tiče, to su prisutni izvođači svih žanrova, kako najaktuelniji, tako i neki stariji izvođači kojima dodjeljujemo sa zadovoljstvom nagrade za njihovu uspješnu karijeru. Tako da, jedan veliki broj hitova koji će dovesti do toga da će u dvorani Bori, gdje se manifestacija održava, biti jedna pozitivna energija, mnogo dobre muzike, dobre pjesme, dobrog druženja, kažem, između izvođača i publike. I kao što je uvijek bilo na Oskaru popularnosti, Oskar popularnosti je poznat po tome kao manifestacija gdje su generacije i generacije Banja Luke i okolnih mjesta se dobro provodile i zabavljale, i siguran sam da će tako biti i ove godine, a mi smo se kao produkcija potrudili da ove godine sebi zadamo zadatak da imamo ubjedljivo najljepšu scenu, jer sve ostalo manje više stavili u nekakve standarde, ali ove godine ćemo se truditi da scenografija bude ono što kažu evrovizijska, tako da ćemo i na taj način pokušati da dignemo još ono malo nivo ove manifestacije i da svi koji dođu uživaju i kako u mnoštvu hitova i dobrog druženja, tako i u bini koja će ih oduševiti svojim izgledom. Gdje zainteresovani mogu da obezbijede karte za ovu manifestaciju? Ulaznice su već odavno u prodaju. Drago mi je da je dobro interesovanje, da nam se ljudi javljaju iz okolnih mjesta, čak i iz Slovenije, zovu i rezervišu karte. Ulaznice se mogu kupiti putem internet mreže kupikartu.ba. Ovdje ispred robne kuće Moska na prodajnom mjestu koje je već ono standardno i u dvorani Borik, naravno, pred sami koncert. I još za sami kraj, gdje i kada će se održati 26. Oskar popularnosti? Oskar popularnosti je ono, kažem, banjalučka manifestacija u banjalučkoj dvorani Borik, koja je, to je već nekako jedno sa drugim ide, i ostajemo vjerni tradiciji, znači u 20 časova, utorak, dvorana Borik, Banja Luka. Svi koji su
dobre volje, raspoloženi za dobro druženje, koji vole muziku, kvalitetnu muziku. Ja ih pozivam da nam se pridruži, jer kažem, imat ćemo preko 30 velikih zvijezda balkanskih koje će sa banjalučkom publikom da izvode svoje numere i dobijaju nagrade za svoj rad. Hvala vam na svim informacijama i hvala vam što ste govorili za jutarnji program. Hvala i vama što ste već godinama sa Oskarom popularnosti i svi vi i publika dobro nam došli u dvoranu Borik utorak u 20 časova.